Petak je i kraj radne sedmice. Odmorite se i opustite uz naše nove priče. Evo što gledate danas u Novoin. Sa žute tabije iznad Sarajeva pruža se veličanstven pogled na grad. Taj pogled još je posebniji u vrijeme Ramazana, kada tradicionalno top sa tabije stanovnicima glavnog grada u svetom mjesecu najavljuje kraj posta i početak iftara u prisustvu građana i znatiželjnih turista. Medresa Osman Efendija Ređević jedina je školska ustanova u našoj zemlji koja ima planetarijum. Učesnici i posjetioci sa svih strana dolaze u potrazi za otkrivanjem svemira. U sljedećim minutama pogledajte aktuelnosti koje su obilježile dan. Ostanite uz nas, evo što gledate nakon reklama u Novoin. Aida Dedić, studentkinja je Medicinskog fakulteta u Sarajevu, ali u slobodno vrijeme svoju kreativnost izražava kroz svoje ručno rađene predmete. Ova tešanjka se prilagođava prilici, pa ako nam se bliži nova godina, ona izrađuje novogodišnje ukrase. Ako nam dolazi Bajram, Aida priprema bajramske poklone. Iz emisije u emisiju zahuktava se takmičenje Zvezda Granda. Stari kandidati počeli su se vraćati na ovu veliku scenu i ozbiljno parirati novim takmičarima. Svi žele pobjedu. Mi smo u Tuzli razgovarali sa prošlogodišnjom finalistkinjom ovog takmičenja, Belmom Husin Fendić, koju svi žele vidjeti ponovo u ovom šou. Da li bi se vratila i ko bi joj sada bio mentor? Otkrila je našoj Emiri. Na regionalnoj sceni puno je mladih ljudi koji imaju poznate roditelje. Neki od njih odlučili su graditi svoje karijere i svoj put na javnoj sceni i veoma su uspješni. Čija popularnost je nadmašila slavu roditelja, a koga od njih uopšte i ne zanima posao ispred kamera, saznajte u nastavku. Nakon reklama kuhamo. Pogledajte šta nam Žare danas priprema. Dobrodošli nazad, pratite Novoin. Vrijeme je za kuhanje. Naš Žare je spreman, vjerujem da ste i vi. Uživajte narednih 5 minuta. Hvala što ste se i danas družili sa nama. Pratite sutra naše vikend izdanje od 5:20. Do tada uživajte u programu Nove BH. Prijatno!